Dan ćemo otpočeti uz hladno i vedro jutro. Temperatura od minus 2 do 5 stepeni, a bit će slabog mraza i sumaglice. Tokom dana toplije i sunčano, ali će popodne na oblačenje sa kišom zahvatiti najpre sever zemlje, potom i ostale krajeve. Najviša temperatura od 12 do 17 stepeni. Duvaće umeren jugozapadni vetar, na severu Vojvodine pojačan. Prepodne bit će vedro i sunčano, a popodne oblačno i kišovito. Ujutru hladno sa temperaturom od minus 2 do 2 stepena, a u toku dana najviša dnevna do 15 stepeni. U petak prohladno i pretežno sunčano sa malo oblaka. U subotu toplije uz postepeno na oblačenje i kišu u drugom delu dana. U nedelju i početkom naredne sedmice hladno za april sa povremenom kišom i snegom na planinama. Dan ćemo otpočeti uz hladno i vedro jutro. Temperatura od minus 2 do 5 stepeni, a bit će slabog mraza i sumaglice. Tokom dana je oblačno i kišovito. Ujutru hladno sa temperaturom od minus 2 do 2 stepena, a u toku dana najviša dnevna do 15 do 17 stepeni. Duvaće umeren jugozapadni vetar, na severu Vojvodine pojačan. Prepodne bit će vedro i sunčano, a popodne toplije i sunčano, ali će popodne na oblačenje sa kišom zahvatiti najpre sever zemlje, potom i ostale krajeve. Najviša temperatura od 12 stepeni. U petak prohladno i pretežno sunčano sa malo oblaka. U subotu toplije uz postepeno na oblačenje i kišu u drugom delu dana.